U saopštenju koje je objavljeno na internet stranici Batuta se navodi da se u tom periodu dnevne temperature vazduha do 38 stepeni očekuju tri dana u nizu na teritoriji Južnobačkog okruga 22. i 23. jula na teritoriji Mačvanskog okruga, a 23. jula na području Mačvanskog, Južnobanatskog, Podunavskog i Pomoravskog okruga. Sa aspekta zdravlja ljudi, po preporukama Svetske zdravstvene organizacije, toplotni talas je pojava od najmanje tri uzastopna dana kada je maksimalna dnevna temperatura vazduha iznad definisane kritične vrednosti. Na osnovu najnovijeg prognostičkog materijala u narednih 10 dana postoje uslovi za pojavu toplotnog talasa u poslednjoj dekadi jula na području Južnobačkog, Mačvanskog, Južnobanatskog, Podunavskog i Pomoravskog okruga. Prognozirane vrednosti maksimalne dnevne temperature vazduha će od 21. do 23. jula biti u kategoriji veoma opasne pojave na teritoriji Južnobačkog okruga, 22. i 23. jula na teritoriji Mačvanskog okruga, a 23. jula na području Mačvanskog, Južnobanatskog, Podunavskog i Pomoravskog okruga. U ovom domenu očekuju se i maksimalne dnevne temperature vazduha 27. jula na teritoriji Južnobačkog, Severnobačkog okruga, a 27. i 28. jula na području Južnobanatskog i Pomoravskog okruga. U domenu opasne pojave maksimalne dnevne temperature vazduha od 21. do 24. jula, kao i od 26. do 28. jula, biće na području severne i severozapadne, kao i u delovima severoistočne i centralne Srbije. Prognozirane vrednosti maksimalne dnevne temperature vazduha će od 21. do 23. jula biti u kategoriji veoma opasne pojave na teritoriji Južnobačkog okruga, 22. i 23. jula na teritoriji Mačvanskog okruga, a 23. jula na području Mačvanskog, Južnobanatskog, Podunavskog i Pomoravskog okruga.